svakog drugog, trećeg i četvrtog utorka u mesecu. Sutra dolazi ekipa i građani mogu od 9 do 15 časova u prostorijama Crvenog krsta Pirot da daju krv. Samo da napomenem da sledeće nedelje će biti 17. zbog neradnih dana, neće biti utorak već sreda, tako da jedino tu imamo male izmene, inače svakog drugog, trećeg i četvrtog utorka u mesecu.